pretresno vijeće zaključuje da je premještanje bilo prisilno stoga što bosanski muslimani nisu raspolagali slobodnim ili istinskim izborom da ostanu u srebreničkoj enklavi, uključujući područje oko komande holandskog bataljona u Potočarima. Takvo nepostojanje istinske mogućnosti izbora rezultat je djelovanja i ponašanja oficira i vojnika VRS-a prema izbjeglicama, uključujući izvršenje teških krivičnih djela od strane pripadnika snaga bosanskih Srba u Potočarima, organizovani, nehumani i često agresivni proces izdvajanja i uklanjanja muških pripadnika stanovništva, te uslove i atmosferu terora koji su stvoreni u Potočarima. Nadalje, pretresno vijeće konstatuje da snage bosanskih Srba koje su organizovale i provele premještanje bosanskih muslimana, raseljavanje stanovništva nisu zamislile kao privremenu mjeru. Na ovom mjestu pretresno vijeće podsjeća da svrha suđenja nije samo da se utvrdi da li su teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava počinjena na nekom određenom području, nego i da se utvrdi ko zapravo snosi individualnu krivičnu odgovornost za te zločine. Pretresno vijeće individualnu krivičnu odgovornost Vidoja Blagojevića i Dragana Jokića procjenjivalo u kontekstu svih događaja koji su uslijedili nakon pada Srebrenice u julu 1995. Iako prihvata da je postojala posebna komandna linija za organ bezbjednosti koja je također funkcionisala u julu 1995. Pretresno vijeće konstatuje da je pukovnik Blagojević, komandant Bratunačke brigade, komandovao i imao kontrolu nad snagama i sredstvima Bratunačke brigade u julu 1995. Pukovnika Blagojevića stoga se može smatrati odgovornim ako se uspije utvrditi da je on znao za počinjenje nekog krivičnog djela i da je dozvolio korištenje ljudstva i sredstava za pomoć u izvršenju tih krivičnih djela. Dragan Jokić bio je dežurni oficir Zvorničke brigade od jutra 14. jula do jutra 15. jula. Osim toga, obavljao je dužnost načelnika inženjerije Zvorničke brigade. Pretresno vijeće će procijeniti da li njegovo djelovanje prilikom vršenja ovih dviju funkcija za sobom povlači krivičnu odgovornost za izvršena krivična djela. I Vidoje Blagojević i Dragan Jokić terete se na osnovi individualne krivične odgovornosti za učestvovanje u udruženom zločinačkom poduhvatu. Pretresno vijeće, iz razloga koji su detaljno obrazloženi u presudi, ne smatra da su svi elementi koje valja dokazati za utvrđivanje individualne krivične odgovornosti na osnovu udruženog zločinačkog poduhvata ostvareni u ovom predmetu. Štaviše, pretresno vijeće zaključuje da oblik odgovornosti koji tačnije izražava kažnjivo ponašanje obojice optuženih na temelju njihove kažnjive namjere jeste pomaganje i podržavanje počinjenja zločina. Pretresno vijeće sada će ocijeniti odgovornost Vidoja Blagojevića i Dragana Jokića za pomaganje i podržavanje utvrđenih krivičnih djela. Pretresno vijeće konstatuje da postoje radnje izvršene od strane pukovnika Blagojevića ili pripadnika Bratunačke brigade kojima je pružena praktična pomoć u operaciji ubijanja čiji je rezultat bila smrt više od 7000 muškaraca i mladića bosanskih muslimana. Te radnje obuhvataju odvajanje muškaraca od ostatka bosanskih muslimana u Potočarima, čuvanje muškaraca bosanskih muslimana u Bratuncu od 12. do 14. jula, učestvovanje bataljona Bratunačke brigade i pukovnika Blagojevića lično u operaciji pretresa terena. Pretresno vijeće, međutim, nadalje konstatuje da ne postoje dovoljni dokazi da bi se utvrdilo kako je pukovnik Blagojević raspolagao znanjem o tome da te radnje pomažu počinjenje krivičnog djela ubistva u odnosu na masovna pogubljenja. Shodno tome, odgovornost pukovnika Blagojevića za pomaganje i podržavanje ubistva u odnosu na masovna pogubljenja nije potvrđena.
Pretresno vijeće konstatuje da postoje radnje izvršene od strane pripadnika Bratunačke brigade kojima je pružena praktična pomoć u počinjenju ubistava u gradu Bratuncu. Pretresno vijeće zaključuje da je pukovnik Blagojević znao da su pripadnici Bratunačke brigade pružali praktičnu pomoć prilikom ubijanja muškaraca u Bratuncu. Shodno tome, pretresno vijeće konstatuje da je pukovnik Blagojević pomagao i podržavao počinjenje ubistva u gradu Bratuncu. Pretresno vijeće konstatuje da pukovnik Blagojević nije znao da se vrši zločin istrebljivanja u vrijeme kada on počinjen i stoga ne može snositi odgovornost za radnje koje je eventualno sam počinio ili su ih počinili pripadnici Bratunačke brigade, a koji su pomogle glavnim počiniocima i u velikoj mjeri utjecale na počinjenje djela istrebljivanja. Shodno tome, odgovornost pukovnika Blagojevića za pomaganje i podržavanje u istrebljivanju nije potvrđena i on se oslobađa optužbe za istrebljivanje iz tačke 2 optužnice. Što se tiče zločina progona, pretresno vijeće konstatuje da je pukovnik Blagojević znao za diskriminatornu osnovu na kojoj su izvršena osnovna djela ubistva, okrutnog i nečovječnog postupanja, terorisanja civilnog stanovništva i prisilnog premještanja. O ubistvu smo već govorili. Pretresno vijeće konstatuje da su pripadnici Bratunačke brigade pružili praktičnu pomoć koja je u velikoj mjeri utjecala na počinjenje progona putem okrutnog i nečovječnog postupanja i terorisanja civilnog stanovništva. Pretresno vijeće zaključuje da je pukovnik Blagojević znao za učestvovanje pripadnika Bratunačke brigade u tim radnjama, te da je usto znao i da se tim radnjama pomaže zločin progona putem terorisanja civilnog stanovništva i okrutnog i nečovječnog postupanja. I konačno, pretresno vijeće konstatuje da su pripadnici Bratunačke brigade, uključujući pripadnike vojne policije i bataljona koji su obezbjeđivali područje Potočara, pružali praktičnu pomoć prisilnom premještanju bosanskih muslimana s područja Srebrenice. Time što su učestvovali u razvrstavanju stanovništva, u ukrcavanju ljudi u autobuse i pratnje autobusa, kao i u patroliranju područjem na kojem je stanovništvo držano do završetka premještanja, pripadnici Bratunačke brigade u velikoj su mjeri doprinijeli počinjenju zločina. Pretresno vijeće usto konstatuje da je pukovnik Blagojević znao za pomoć koju su pružali pripadnici njegove brigade, a znao je i da djela koje su oni izvršili pomažu u počinjenju djela prisilnog premještanja. Pukovnik Blagojević, kao komandant koji je sudjelovao u operaciji Kriva 95, znao je za cilj i rezultat te operacije, a to je bilo likvidiranje srebreničke enklave. Taj cilj za sobom je nužno povlačio uklanjanje stanovništva bosanskih muslimana s tog područja. U periodu od 12. do 14. jula pukovnik Blagojević, budući da je bio prisutan na isturenom komandnom mjestu u gradu Srebrenici i u Bratuncu, morao je i sam vidjeti da se taj cilj realizuje dok su jedan za drugim autobusi puni žena, djece i staraca bosanskih muslimana prolazili kroz Bratunac na putu od Potočara za Kladanj, nakon čega je uslijedilo i privremeno zatočenje muškaraca u Bratuncu dok su čekali na premještanje s tog područja. Pukovnik Blagojević je znao da se prisilno premještanje vrši na diskriminatornim osnovama, budući da je cilj prisilnog premještanja bio uklanjanje bosanskih muslimana iz tog dijela Bosne. Shodno tome, pretresno vijeće konstatuje da je pukovnik Blagojević odgovoran za pomaganje i podržavanje progona putem osnovnih krivičnih djela ubistva, okrutnog i nečovječnog postupanja, terorisanja civilnog stanovništva i prisilnog premještanja.
Pošto je utvrdilo da pukovnik Blagojević snosi krivičnu odgovornost za pomaganje i podržavanje u progonu putem prisilnog premještanja, pretresno vijeće konstatuje da je pukovnik Blagojević pomagao i podržavao u počinjenju nehumanih djela prisilno premještanje. Kako bi ocijenilo odgovornost pukovnika Blagojevića za saučesništvo u genocidu, vijeće kao prvo mora utvrditi da li on pružao praktičnu pomoć koja je u znatnoj mjeri utjecala na izvršenje djela lišavanja života i nanošenje teške tjelesne ili duševne povrede na kojima se ovdje zasniva zločin genocida. Ako je zaključak s tim u vezi pozitivan, pretresno vijeće će prvo utvrditi da li je pukovnik Blagojević znao da njegova djela pomažu izvršenje tih djela u osnovi. Nakon toga, pretresno vijeće će utvrditi da li je pukovnik Blagojević znao za posebnu namjeru glavnih počinilaca da se uništi grupa bosanskih muslimana u cijelosti ili djelimično. Na osnovu svojih zaključaka u vezi s ubistvom, progonima i drugim nehumanim dijelima prisilno premještanje, pretresno vijeće konstatuje nadalje da je pukovnik Blagojević znao da time što je dopustio korištenje sredstava bratunačke brigade, on u značajnoj mjeri doprinosio ubijanju muškaraca bosanskih muslimana i nanošenju teške tjelesne ili duševne povrede stanovništvu bosanskim muslimanima. Pretresno vijeće konstatuje da je pukovnik Blagojević znao za namjeru glavnih počinilaca da unište u cijelosti ili djelimično grupu bosanskih muslimana kao takvu. Pretresno vijeće o njegovom znanju zaključuje na osnovu svih okolnosti u vezi sa zauzimanjem Srebreničke enklave i dijela usmjerenih protiv bosanskih muslimana koja su uslijedila nakon toga. Shodno tome, pretresno vijeće konstatuje da je pukovnik Blagojević kriv za saučesništvo u genocidu putem pomaganja i podržavanja u genocidu. Pretresno vijeće ne smatra da pukovnik Blagojević snosi odgovornost po članu 7.3 iz razloga koji se iznose u presudi. U vezi s Draganom Jokićem, pretresno vijeće konstatuje da je ubistvo potvrđeno i to i kao kršenje zakona i običaja ratovanja i kao zločin protiv čovječnosti. Pretresno vijeće smatra da nije dokazano van razumne sumnje da je Dragan Jokić znao da nekoga šalje u skladište u Kravicu ili da na bilo koji način učestvuje u pokapanjima koja su uslijedila nakon masakra u skladištu u Kravici. Pretresno vijeće se uvjerilo da je Dragan Jokić znao da su zarobljeni muslimani zatočeni u školi u Grbavcima gdje čekaju na pogubljenje kada je nekome rekao da tamo ode. Pretresno vijeće stoga konstatuje da je Dragan Jokić znao da je poslan u Orahovac upravo zato da iskopa masovne grobnice za žrtve pogubljenja. Time što je izdao nalog da se u Orahovac odveze rovokopač, Dragan Jokić je pružio praktičnu pomoć koja je znatno doprinijela počinjenju zločina. Nije utvrđeno van razumne sumnje da je Dragan Jokić pružio znatnu pomoć u masovnom pogubljenju koje je nakon toga počinjeno kod škole u Petkovcima i kod Brane. Pretresno vijeće nije ustanovilo da postoje dokazi da su pripadnici zvorničke brigade učestvovali u tom pogubljenju. Pretresno vijeće konstatuje da je Dragan Jokić već 14. jula znao da su zarobljeni muslimani zatočeni u školi u Pilici. Osim toga, pretresno vijeće zaključuje van razumne sumnje da je Jokić kao načelnik inženjerije bio informisan o zahtjevu od 16. jula kojim se tražila teška mehanizacija, te da je bio u kontaktu s pripadnicima inženjerijske čete kako bi ispunio taj zahtjev. Rezultat postupaka Dragana Jokića bio je da su odaslana inženjerijska sredstva zvoničke brigade i ljudstvo. Pretresno vijeće uvjerilo se van razumne sumnje da je Dragan Jokić znao da su sredstva poslana kako bi se iskopale masovne grobnice.
Pretresno vijeće konstatuje da je Dragan Jokić pružio praktičnu pomoć koja je znatno utjecala na počinjenje krivičnih djela, te se vijeće uvjerilo da je Dragan Jokić znao da se inženjerijska sredstva zvorničke brigade koriste za kopanje masovnih grobnica za pogubljene žrtve u Kozluku. Pretresno vijeće konstatuje da je potvrđeno van razumne sumnje da je Dragan Jokić pomagao i podržavao ubistva počinjena u Orahovcu, u Pilici i na vojnoj ekonomiji u Branjevu te u Kozluku. Pretresno vijeće je konstatovalo da je izvršeno istrebljivanje. Pretresno vijeće je utvrdilo izvan razumne sumnje da je Dragan Jokić pružio praktičnu pomoć koja je znatno doprinijela izvršenju krivičnog djela istrebljivanja. Pretresnom vijeću su predočeni dokazi o tome da je Dragan Jokić znao za zatočavanje bosanskih muslimana u školi Grbavci u Orahovcu, u školi u Petkovcima, u školi Pilici i u Kozluku. Što više, činjenica je da je Dragan Jokić poslao tešku mehanizaciju za kopanje i ljude da rukuju tom opremom, sve iz sredstava zvorničke brigade kako bi se tamo kopale masovne grobnice gdje su pogubljenja ili upravo vršila ili su bila netom izvršena, dokazuje van razumne sumnje da je Dragan Jokić znao da su počinjena ubistva širokih razmjera. U okviru tačke 5 optužnice, progoni, tužilaštvo tereti Dragana Jokića za 4 djela u osnovi progona. Ubistvo, okrutno i nečovječno postupanje, terorisanje civilnog stanovništva i uništavanje imovine. Pretresno vijeće se poziva na svoje nalaze da djela u osnovi za koje se tereti Dragan Jokić, ubistvo, okrutno i nečovječno postupanje i terorisanje civila bosanskih muslimana, predstavljaju dio kampanje progona protiv bosansko-muslimanskog stanovništva. Pretresno vijeće konstatuje da nisu prezentirani dokazi koji bi mu omogućili da zaključi da je Dragan Jokić pružio praktičnu pomoć, podsticaj ili moralnu podršku koji su znatno doprinijeli okrutnom i nečovječnom postupanju ili terorisanju civilnog stanovništva. Pretresno vijeće prema tome zaključuje da Dragan Jokić ne snosi krivičnu odgovornost za ova djela u osnovi. Kad je riječ o ubistvu kao djelu u osnovi, pretresno vijeće je konstatovalo van razumne sumnje da je Dragan Jokić pomagao i podržavao u izvršenju ubistava koja su počinjena u Orahovcu, Pilici, na vojnoj ekonomiji Branjevo i u Kozluku. Dokazi pokazuju da je od 14. jula nadalje Dragan Jokić znao da su hiljade muškaraca i mladića bosanskih muslimana zatočene u zoni zvorničke brigade. Dokazi dalje potvrđuju da je Dragan Jokić znao da su ti muškarci i mladići zatočeni na diskriminatornoj osnovi jer su bili bosanski muslimani. Pretresno vijeće se stoga uvjerilo da je Dragan Jokić znao da su glavni počinioci zločina u Orahovcu, Pilici, na vojnoj ekonomiji Branjevo i u Kozluku počinili te zločine nad žrtvama jer su one bile bosanski muslimani. Na osnovu toga pretresno vijeće konstatuje da je svojim djelima koja su prethodno opisali, Dragan Jokić pomagao i podržavao u krivičnom dijelu progona putem ubistava u Orahovcu, Pilici, na vojnoj ekonomiji Branjevo i u Kozluku. Pretresno vijeće je ocijenilo težinu krivičnih dijela za koja se osuđenima izriču osuđujuće presude, uključujući i pojedinačno učešće svakog optuženog u zločinima. U odnosu na Vidoja Blagojevića, pretresno vijeće konstatuje da on nije bio jedan od glavnih učesnika u izvršenju ovih zločina. Pretresno vijeće je utvrdilo da dok su starješine glavnog štaba i MUP-a igrali ključne uloge u izradi i sprovođenju jedinstvenog plana da se ubiju hiljade muškaraca bosanskih muslimana i da se prisilno premjesti više od 30.000 bosanskih muslimana, doprinos Vidoja Blagojevića izvršenju krivičnih djela sastojao se uglavnom u pružanju znatne pomoći u prisilnom premještanju i
u tome što je znao da je cilj da se bosanski muslimani eliminišu iz enklave Srebrenica. Pretresno vijeće, međutim, jeste utvrdilo da on nije imao znanja o pogonima, o pokoljima kada je pružio tu pomoć. Pretresno vijeće, međutim, mora uzeti u obzir da je praktična pomoć koju on pružio značajno doprinjela izvršenju zločina genocida. Dragan Jokić, kao ni Vidoje Blagojević, nije imao glavnu ulogu u izvršenju ovih zločina. Pored toga, pretresno vijeće je utvrdilo da on nije bio na zapovjednoj funkciji. On nije mogao izdavati vlastita naređenja, nego je naređenja svojih starješina prenosio pripadnicima inženjerijske čete Zvorničke brigade. Međutim, on je značajno pomogao u izvršenju zločina time što je mehanizaciju i pripadnike inženjerijske čete slao na mjesta pogubljenja kako bi učestvovali u operaciji pokapanja. Pretresno vijeće je uzelo u obzir relevantne otežavajuće i olakšavajuće okolnosti u odmjeravanju kazne za svakog od optuženih. A sada ćemo izreći dispozitiv. Gospodine Blagojević, molim vas ustanite. Iz gore navedenih razloga pretresno vijeće konstatuje da je optuženi Vidoje Blagojević nije kriv i stoga mu se izriče oslobađajuća presuda po sljedećim tačkama optužnice. Tačka 2. Istrebljenje. Optuženi Vidoje Blagojević nije kriv po osnovu člana 7.3 statuta, ali je kriv po osnovu člana 7.1 statuta za pomaganje i podržavanje po sljedećim tačkama optužnice. Tačka 1b. Saučesništvo u genocidu. Tačka 3. Ubistvo kao zločin protiv čovječnosti. Tačka 4. Ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačka 5. Progoni kao zločin protiv čovječnosti. I tačka 6. Nehumana djela. Prisilno premještanje. Pretresno vijeće stoga izriče Vidoju Blagojeviću jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 18 godina. Možete sjesti, gospodine Blagojević. Vidoje Blagojević je uhapšen i doveden u pritvor Međunarodnog suda 10. augusta 2001. godine. U pritvoru je ostao 1256 dana. On ima pravo da mu se to vrijeme uračuna u izdržanu kaznu, uključujući period koji će provesti u pritvoru do odluke predsjednika na osnovu pravila 103a o državi u kojoj će izdržavati kaznu. On ostaje u pritvoru dok se ta odluka ne donese. Gospodine Dragane Jokiću, molim vas ustanite. U odnosu na optuženog Dragana Jokića, pretresno vijeće odbija da izrekne osuđujuću presudu za tačku 3. Ubistvo kao zločin protiv čovječnosti. Optuženi Dragan Jokić se proglašava krivim po osnovu člana 7.1 statuta za pomaganje i podržavanje po sljedećim tačkama optužnice. Tačka 2. Istrebljivanje kao zločin protiv čovječnosti. Tačka 4. Ubistvo
kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I tačka 5. Progoni, kao zločin protiv čovječnosti. Pretresno vijeće stoga izriče Draganu Jokiću jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 9 godina. Možete sjesti, gospodine Jokić. Dragan Jokić se dobrovoljno predao Međunarodnom sudu 15. augusta 2001. godine. Odobreno mu je privremeno puštanje na slobodu u predpretresnoj fazi postupka. Prema tome, u pritvoru je proveo 917 dana. On ima pravo da mu se to vrijeme uračuna u izdržanu kaznu zatvora, uključujući i period koji će provesti u pritvoru do odluke predsjednika na osnovu pravila 103a o državi u kojoj će izdržavati kaznu. Ona ostaje u pritvoru dok se ta odluka ne donese. Ovim je ovo suđenje završeno, sjednica je završena. Ustanite, molim.